Fiksni kurs je inače osnovna razlika u ekonomskoj politici 2001-2012. Oni su imali i tada nešto precenjeni kurs dinara, a ovi su ga zakucali i napravili fiksni kurs potpuno. On ima značajne štetne posljedice, fiksni kurs. Ovde se gleda samo ljudima, evo, uzeli ste kredit i sad možete sigurno da ga vraćate. Jeste, penzije sigurno i tako da. Penzije, ne garantujem to, vraćamo se na penziju, na plate, penziju i tako da ćemo vratiti. Ali šta je posljedica? Posljedica je da vam je mnogo isplativije da nešto uvezete nego da proizvedete. I naročito one koji su izvozno orijentisani šteti im. To destimuliše njih, da. Vrlo ih destimuliše. Otuda oni koji ovde investiraju dobijaju džabe plac, opremljen infrastrukturno, pare za zaposlene. U nekim slučajevima kad plate doprinose za plate, poslednji se iz budžeta vraćaju te pare i tako dalje. Tako da, dok imaju te pogodnosti i dok imaju tu računicu, oni su tu, kad nisu, oni će da odu. U tom smislu, mi smo se opredelili za fiksni kurs zato što možete da prikrivate stepen zaduženosti. Fiksni kurs, pošto je isti, da kažemo 117 za evro, i 1. januara i 31. decembra, a vi iskazujete svoj privredni rast u dinarima. Dinari u sebi uključuju stvarni rast i inflaciju. Prema tome, ako vam je rast bio 2%, inflacija 4%, vama će kad 31.12. neke godine prebacite rezultat iz dinara u evro, izgledati kao da ste imali rast BDP-a od 6%. I pošto da ste imali inflaciju 60%, imali biste 62% rast BDP-a te godine. I onda u odnosu na zaduživanje koje su u apsolutnim iznosima u evrima, to izgleda kao procentualno sve manje. Vi se u milijardama evra zadužujete sve više, ali sa nekakvom inflacijom i nekim stepenom rasta, to izgleda kao da ste vi sve manje i manje zaduženi, dok možete da branite fiksni kurs. Kad ne budete mogli da branite fiksni kurs, onda će u jednom danu to košta, naravno, sa 45 da ti ode na 78 zaduženost i onda kreće kataklizma. Znači ima prikrivene, pored ovoga prethodno što sam rekao, ima prikrivene rizike o kojima se ne vodi računa. Ono što bi gledaoci možda najlakše mogli da vide, kada ovi iz vlasti se hvale, oni naprave one stubiće i kažu ovo dole, to su ovi do 2012. godine, a ovo veliko gore, to smo mi. Taj stubić presečite na pola. Onda ćete eliminisati inflaciju i dobit ćete realni rast u tom periodu. Realni rast 2012-2025 je otprilike isti kao 2001. i 2012. godina, čak nešto malo manji u procentima, što nas vraća na neokolonijalni položaj, tako da ti možeš marketinški da prikazuješ stvari kako god hoćeš. U osnovi si ti u jednom ramu koji ti ne daje neka značajnije istupanja. Prednost vlasti je, samo još ova rečenica, prednost vlasti je u tome što MMF kaže da je to sve super.